Cosa da gemelle? Dove siamo? Dai. A Fleco! Fleco Dogi! Gdje te dao Mičko? Na snijeg, jeli? Dođi! Dođi! Ono ti je konjušio, šta je nešto prolazilo tuda, jeli? A? Ljudi, fenomenalno, ovo je samo da se ono gluština rasčera. Idemo vamo, Fleko dođi! Fleko! Idemo, dedemo dok se rasčera ova magla sa vrhova, planinski vrhova. Fleko dođi, idemo! Fleko!